Staropazovački dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u saradnji sa Zavodom za javno zdravlje Sremska Mitrovica redovno prati epidemiološku situaciju na teritoriji opštine Stara Pazova. U posljednje dve nedelje primetan je pad broja pregleda u COVID ambulanti, naročito prvih pregleda. Ovih dana je prosječan broj pozitivnih bio oko 10 na dnevnom nivou. Juče je bilo 92 pregleda, što mu dođe negde oko 40 pregleda po lekaru, a sada je 3 lekara tamo. Dva u prvoj smeni, jedan lekar popodne i zaista se osjeća manji pritisak na lekare ovih dana kao i što brojke pokazuju. Covid ambulanta u Staroj Pazovi i dalje radi svaki radni dan u dve smene od 7 do 20 časova, a vikendom od 7 do 13. Stabilizaciji epidemiološke situacije doprinosi i činjenica da među obolelima nema dece. Kada govorimo o imunizaciji na vakcinalnom punktu na pazovačkim bazenima, dato je do sada oko 56.000 vakcina protiv COVID infekcije. Trenutno vlada najveće interesovanje mlađeg dela populacije za Pfizer vakcinom. Otvaranje vakcinalne ambulante u Starim Banovcima pre tri nedelje pokazalo se dobro, jer je povećana dostupnost vakcine uglavnom starijoj i slabo pokretnoj populaciji u Podunavlju. U toku su pripreme za formiranje službe za kućno lečenje u Novim Banovcima, koja će pokrivati mesne zajednice u Podunavlju. Postoji planovi da se otvori i omogući služba kućnog lečenja i uslovi službe kućnog lečenja. Ona je bila i ranije moguća, ali ovo će biti posebno za otvoreno za stanovništvo Stari Banovaca, Novi Banovaca, Surduka i Belegiša, jedna služba koja će pokrivati to geografsko područje i to stanovništvo, uglavnom naravno za starije bolesnike, nepokretne onkološke bolesnike kojima je otežano ostvarivanje zdravstvenih usluga u ambulanti, bit će omogućeno u kućnim uslovima i to će biti negde posle praznika. Iako je trenutna epidemiološka situacija povoljnija, i dalje važe apel lekara i medicinskog osoblja da se poštuju sve protivepidemijske mere, posebno tokom nastupajućih praznika, i da se građani u što većem broju vakcinišu, naročito prvom dozom vakcine protiv korone.